da došlicu. Formalno, da, da, da. Nema greške. Brzo nakon samita u Chicago, kad smo imali prilike neformalno da porazgovaramo na određene teme dobrostanog interesa, ali to je određeni pitanje koje se tiču bilateralne saradnje naše, naše dvije države. Govorim za zajednog za došlicu i da saopštim u Bilateralni dom osvojio budžet, a to je jako važno i zanisanje kvalitetnih svih struktura u Bosni i Hercegovini, a ne sumnjivo i dalje da i stojimo na raspolaganju da u tom smislu pomognemo. Kod nas nađe da uđe godine u region i onda ovdje svi skoro tako. Dobro, da smo se gledali u Banja Luci, isto tako je sad to čas. Znači, da vidim, drago me da je se ukazala prilika i da sutrašnji skup koji se organizuje u Kulti, a imati jako korisno u svaki svaku priliku iskoristiti i porazgovarati na... Dame i gospodo, poštovane kolege, predsjednici vlada Crne Gore i Republike Srpske, Igor Lukšić i Aleksandar Džombić, obratit će se izjavama za javnost nakon razgovora. Izvolite, predsjedniče. Hvala vam, dame i gospodo, dozvolite da izrazim zadovoljstvo sastankom radnim koji smo upravo okončali, premijer Džombić i ja, koji smo iskoristili da intenzivnu komunikaciju koju smo u ranijem periodu uspostavili nastavimo sa krajnje praktičnim razgovorima, odnosno razgovorima na praktične i uglavnom ekonomske teme, s obzirom da su politički odnosi naših zemalja izuzetno dobri i da bi trebalo u budućem periodu raditi na sadržaju, ekonomskom sadržaju naših odnosa. Sticajem okolnosti, imao sam prilike danas razgovarati i sa potpredsjednikom Vijeća ministara, ministrom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, gospodinom Lagumdžijom, koji je i u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori, a oba sastanka zapravo su u suštini imala isti sadržaj. Dakle, ono što je nama prevashodno interes u odnosima sa Bosnom i Hercegovinom i Republikom Srpskom jeste da prije svega produbimo ekonomsku saradnju i u tom smislu smo razgovarali o vrlo konkretnim temama u oblasti saobraćaja, mogućnosti uspostavljanja aviolinije Banja Luka-Tivat ili mogućem povezivanju Podgorice Banja Luke sa dakle, Bečom ili Frankfurtom kao redovnim linijama koje naša aviokompanija ima. Razgovarali smo na teme koje se tiču sporazuma kojim bi mogli zajednički valorizovati turističke potencijale, razgovarali o komunikacijskim vezama, zato što je potrebno u budućem periodu definisati regionalni jedinstven pristup realizaciji projekta autoputa, Jadransko-Jonskog autoputa, ali ono što je u srednjem roku vjerovatno realnije i izvjesnije jeste dalja rehabilitacija puta Plužine Foča za koju smo zainteresovani i nadam se da ćemo u budućem periodu dogovoriti jednu vrstu zajedničkog pristupa i učešća u finansiranju te dionice jer nam je interes da se povežemo što kvalitetnije sa svim ključnim centrima u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj. Također je važna tema bila i ekonomska saradnja naših kompanija, u tom smislu dalje valorizovanje energetskih potencijala, jer praktično čitav niz projekata u oblasti energetike podrazumijevaju regionalni pristup, podrazumijevaju dogovor naših zemalja o načinu iskorišćavanja energetskih potencijala i vodnih slivova. I također saradnja u oblasti industrijske proizvodnje, jer postoji mogućnost dalje povezivanja naših rudarskih kapaciteta, aluminijske proizvodnje i partnera koji međusobno funkcionišu, ali bi mogli razmotriti o modalitetima dalje produbljivanja tih odnosa. Tako da, sve u svemu, čini mi se da je jako dobro da se koncentrišemo na ovoj oblasti saradnje i da jednu sličnu ekonomsku sliku koju imamo u našim zemljama pokušamo postaći, odnosno pokušamo izmijeniti u pozitivnom smislu, a to je obezbijediti više stope rasta u budućem periodu, a to je moguće samo kroz dalje postizanje investicija. Pre svega da se zahvalim na pozivu sastanka zvaničnika regiona, gdje je dobra prilika da razmijenimo međusobna iskustva i razmijenimo mišljenja o međusobnim i projektima koji su značaja za region, o stanju u regionu. Iskoristio sam priliku, naravno, da se susretnem sa premijerom Lukšićem ovdje, da
kao i na dosadašnjim sastancima, prvo da se upoznamo o međusobnim prilikama u Crnoj Gori i u Republici Srpskoj, zatim da prođemo kroz nivo saradnje koji je do sada postignut između Crne Gore i Republike Srpske i da pričamo o nekim konkretnim projektima. Nivo saradnje je veoma dobar, ministarstva i resori funkcionišu dobro, dobro surađuju, ostvarena je saradnja i u zdravstvenom sistemu, ostvarena je saradnja između institucija kulture, između institucija obrazovanja, zatim između finansijskih institucija, supervizora koji zajedno rade i zajedno razmenjuju međusobne informacije. Naravno i u svim drugim oblastima Ministarstva turizma, ali smo pričali o nekim konkretnim projektima koji su sada na dnevnom redu. Kao što je premijer rekao, to je putna komunikacija Foča Šćepan Polje. Zatim smo razgovarali o povezivanju privrednih subjekata, posebno aluminijskog kombinata iz Nikšića i njihove povezanosti sa našom kompanijom Izvornika, Birač. Za Republiku Srpsku, za vladu i za mene ova saradnja je veoma bitna i kontinuitet saradnje koji treba da se nastavi, zato što naša kompanija koja zapošljava u jednoj maloj sredini gotovo 1000 ljudi sarađuje sa aluminijskim kombinatom i jedan veći dio svoje proizvodnje izvozi prema aluminijskom kombinatu, zato smo zainteresovani za izvjetnost funkcionisanja i mogućeg našeg doprinosa u podizanju proizvodnje, proizvodnih kapaciteta u boksitu i aluminijskom kombinatu. Zatim smo razgovarali o aviolinijama, mogućnosti otvaranja aviolinije Banja Luka Tivat, bar u ovom periodu kada su turistička sezona i jednom letu koji bi se ostvario između Podgorice, Banja Luke i eventualno Beča ili Frankfurta i nekom malom problemu u turističkom smislu, odnosno sportskom, to je što se tiče raftinga na Tari, gdje naši rafting klubovi mogu da prolaze granicu i u ovom trenutku imaju određene probleme. Dogovorili smo se da predložimo jedan sporazum koji bi se bazirao na našim zakonima koji smo usvojili u Crnoj Gori i Republici Srpskoj, da omogućimo jednu saradnju između rafting klubova koji ne bi imali problema kada svoje turiste, odnosno svoje klijente voze. Također ćemo zadužiti ministra energetike da vide mogućnosti investiranja zajedničkih projekata u energetici i da nas izvijeste o tome, onda ćemo mi zauzeti stavove i odrediti se prema određenim projektima. Što se tiče Republike Srpske, smatramo da je saradnja sa Crnom Gorom dobra, da ima prostora za poboljšanje saradnje, tu smo potpuno na raspolaganju da postojeće kapacitete podignemo na viši nivo i da saradnja bude na obostrano zadovoljstvo i Crne Gore i Republike Srpske i naravno građana jednih i drugih. Hvala lijepa, izjave su završene, zahvaljujem na prisustvu.